U austrijskom Grazu obilježava se fest Bošnjaka na kojem su prisutne stotine onih koji su kako prije, tako i poslije rata sreću potražile van granica matične zemlje. Većina njih i dalje je vezana za Bosnu i Hercegovinu. Ambasador naše zemlje u Austriji, Kemal Kozarić, pozvao je naše ljude da ove godine izađu na opće izbore. To je najmanje što mogu uraditi za svoju zemlju, dodaje. U Austriji samoj živi 170.000 građana Bosne i Hercegovine, od toga njih 95.000 još uvijek ima bosansko-hercegovačke pasoše i mislim da je jako značajno da svi oni koji imaju pravo glasa izađu na izbore, registruju se do 19. jula i daju svoj doprinos, znači taj dan da odvoje i da na neki način ispune svoju građansku dužnost. Mi ne preferiramo za koju stranku i za koga da se glasa, ali je jako važno da se izađe i da se obavi taj čin i mislim da je to najmanje što se može učiniti za Bosnu i Hercegovinu.